Kao što je produkcija sinoć i najavila, ušao je novi takmičar koji se ispostavio da je pravi švaler. Da show još nije završen, dokazuje strahinja koji je već prve noći imao odnose sa Sanjom Mirkov. Kada je ušao u vilu, on joj je prvo zapjevao pjesmu Kraljica trotoara, a onda ušao u krevet kod nje. Dok svi spavaju, strahinja je prvo Sanju nježno ljubio i mazio, a onda je zavukao ruku između njenih nogu. Sanja nije pokušala da je pomjeri, a i očigledno ju je prijalo. Akcija između strahinje i Sanje potrajala je, pa komentatori na mreži već zovu švaler rekorder, pošto je već prvu noć kako je ušao u reality parovi, naravno imao akciju. Kako će se ovaj takmičar dalje pokazati u realityju i da li on ima da ponudi još nešto više od toga, ostaje nam da vidimo.